Dobroveče. U Dnevniku gledajte. ISIL preuzeo odgovornost za napad u noćnom klubu u Istanbulu, u kom je u novogodišnjoj noći ubijeno 39 osoba. Protekla godina uspješnija od ostalih na polju evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Penzioneri u federaciji u novu godinu ušli bez novog zakona o piju. Na polju kulture 2016. godina izuzetno uspješna za Bosnu i Hercegovinu. ISIL je preuzeo odgovornost za napad u noćnom klubu u Istanbulu. U međuvremenu policija je privela 8 osoba osumnjičenih da su povezani sa napadom. Policija traga za napadačem za kojeg se vjeruje da je iz Uzbekistana ili Kirgistana. ISIL je preuzeo odgovornost za napad u noćnom klubu u Istanbulu, u kojem je u novogodišnjoj noći ubijeno 39, a ranjeno 69 osoba. Ta teroristička grupa je u saopćenju objavljenom na internetu navela da je meta napada bio klub u kojem su kršćani, kako kažu, slavili svoj otpadnički praznik. Za napadačem, čiji su otisci prstiju pronađeni na mjestu napada, turska policija intenzivno traga, a pretpostavlja se da još nije napustio grad. Objavljena je i fotografija mogućeg napadača snimljena kamerama na pasoškoj kontroli. 8 osoba za koje se vjeruje da su povezane s napadom su u pritvoru. Prikupljeni su osnovni podaci koji se odnose na moguće veze sa teroristom, otisci prstiju kao i osnovni opisi. Uskoro ćemo ga moći identificirati. Vlasti su utvrdile da je napadač iz Uzbekistana ili Kirgistana. Oglasilo se Kirgistansko ministarstvo vanjskih poslova navodeći da ispituju te navode, ali da postoji sumnja da je informacija tačna. Vlasti bi trebale poduzeti sve mjere predostrožnosti uvođenjem viza i slično. Ne možemo imati ovakav sistem. Svi ulaze u Tursku iz raznih dijelova svijeta. Ovo je mogao uraditi i neko kome smo pružili utočište. Sjedinjene Države su u međuvremenu odbacile navode da su američke sigurnosne agencije unaprijed znale o postojanju rizika za napad u Istanbulu. Nakon masakra u istambulskom noćnom klubu, Turska je pokrenula nove napade na položaj ISIL-a u Siriji. Bombardirano je više od 100 položaja ekstremista, te uništeno 100 tenkova i skloništa. Turcima se u napadima pridružila i Rusija. U Njemačkoj je uhapšen sirijski tražilac azila, osumnjičen da je od ekstremista ISIL-a tražio 180.000 eura da bi kupio vozila koja je namjeravao iskoristiti za jedan od nekoliko napada. Uhapšen je u subotu u Sarbrikenu. Priznao je da je bio u kontaktu sa ISIL-om, ali je negirao da je imao terorističke namjere. Istražioci nisu pronašli dokaze da je već raspolagao automobilima za izvođenje napada, a nisu našli ni dokaze da je planirao napad u novogodišnjoj noći. ISIL je preuzeo odgovornost za samoubilački napad automobilom bombom u četvrti Sadr City u Bagdadu, u kojem je ubijeno 35, a ranjeno više od 60 osoba. U saopštenju navode da im je meta bilo okupljanje šita. Većina žrtava su radnici koji su čekali na posao na raskrsnici u sjeveroistočnom Bagdadu, u kojem stanovništvo čine uglavnom šiti. U međuvremenu, tokom posjete Iraku, predsjednik Francuske, François Hollande, je izjavio da je podrška vojnim operacijama protiv ISIL-a ključna za sprečavanje terorističkih napada kod kuće. Imamo zajedničke neprijatelja, to su terorizam, ISIL, fundamentalizam. Moramo se protiv tog neprijatelja boriti tamo gdje on egzistira, u Iraku, u Siriji. Također moramo biti svjesni veze između ovih terorističkih grupa i određenih izmanipulisanih pojedinaca koji organizuju napade u različitim zemljama. Balkan je u srcu Europe i njegova budućnost je unutar Evropske unije. Ocijenila je visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini. Dodala je i da je put Balkana ka Evropskoj uniji među 12 pitanja kojim će se Brisel baviti u 2017. godini. Naš posao se nastavlja da prevaziđemo neprijateljstva iz prošlosti i da odgovorimo na poziv za zapošljavanje, jedinstvo i otvorenost koji dolazi od mladih u regionu, napisala je Mogherini na svom blogu. Navela je i da je u 2016. godini lista važnih trenutaka u odnosima Unije i Balkana izuzetno duga, od otvaranja novih poglavlja u pregovorima Srbije i aplikacije Bosne i Hercegovine za članstvo do održavanja prvog pridruženog savjeta Evropske unije i Kosova. Za proteklu godinu može se reći da je bila uspješnija od ostalih na polju evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Ali ovaj proces, čiji je posljednji korak napravljen 9. decembra dostavljanjem upitnika Evropske komisije, bio je dug i zahtjevan, a sve s ciljem članstva naše zemlje u Evropskoj uniji. Thank you.
It's a wonderful moment and I'm looking forward to our cooperation. Aplikaciju za članstvo podnijeli smo 15. februara. Mnogi su je smatrali preuranjenom, no pokazala se dobrim potezom jer je 7 mjeseci kasnije prihvatilo Vijeće za opće poslove Evropske unije u Briselu i dalo nalog Evropskoj komisiji za pripremu upitnika. Upitnik sa 3242 pitanja stigao je 9. decembra. Ovo nije nešto što se radi da bi se zadovoljile službe i tijela Evropske unije, već proces koji donosi dobrobiti i benefite građanima vaše zemlje. Između aplikacije upitnika nesuglasice ucjene prepucavanja. S obzirom da je Unija ranije promijenila pristup prema Bosni i Hercegovini, svi su se fokusirali na jasne zadatke za Bosnu i Hercegovinu. Mehanizam koordinacije jedinstveno tijelo za komunikaciju jednim glasom s Unijom prvo je tajno usvojen, o njemu se pregovaralo i na kraju je uz puno buke uz prisustvo Unije usvojen u istočnom Sarajevu. Dogovor je uslijedio nakon prijetnje MMF-a o kreditnom aranžmanu i protumjera iz Federacije na uslovljavanja iz Republike Srpske. Meni je danas zadovoljstvo izvijestiti da imamo dobre vijesti, postignuta je saglasnost po brojnim važnim pitanjima. Prema drugom zadatku Europske unije, adaptaciji sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju BiH vlasti imali su isti pristup. Sporazum je u Sarajevu parafiran, u Briselu potpisan ove godine. Riječ je o adaptaciji prvog formalnog ugovornog odnosa Bosne i Hercegovine i Europske unije iz 2008. Ovaj sporazum znači otvorena vrata evropske budućnosti moje zemlje i poziv svima nama da izađemo iz prošlosti, da se okrenemo budućnosti koja je u interesu svih građana u Bosni i Hercegovini. Svaka faza približavanja ocjenjena je najznačajnijom, a Bosna i Hercegovina je puno prošla u evropskim integracijama od 1997. i svaka od faza bila je nastavak aktivnosti koje vode ka najznačajnijem koraku u konačnom priključenju Uniji. Kad će se dogoditi sljedeći korak, zavisi od odgovora na upitnik, mišljenja Evropske komisije, Vijeća, Parlamenta te 28 članica Unije. Iza nas je izborna godina. Birači su u oktobru odlučivali o vlasti na lokalnom nivou. Po ocjeni mnogih sa najprljavijom predizbornom kampanjom, ali i sa mnogo problema tokom samih izbora. Možda se ipak pobjeda nezavisnih kandidata izdvojila kao ono po čemu smo upamtili ove izbore ili kao nešto što daje nadu da bi moglo doći do promjena. Čak se pojavila i ideja o ujedinjenju nezavisnih kandidata. Bilo je kršenje izbornih propisa, trgovalo se mjestima u biračkim odborima, kupovali glasovi, zloupotrebljavali javni resursi i vršio pritisak na birače, stoji u zvaničnim izvještajima sa birališta. Generalno, neki trendovi su nastavljeni iz ranijih izbora. Nacionalne stranke i ovoga puta su osvojile najveći broj glasova. SDA, SNSD i HDZ su dobile najviše načelničkih mjesta i imaju najviše vijećnika u opštinskim vijećima. Izbori su pokazali jedno veliko ništa. Kad se ništa ne promijeni u 20 godina, kad ista logika ostane, kad vam na vlast dođu ponovo oni koji su vas doveli do ovde, a da pri tome nisu ništa radili, jer su 2010. ovi isti koji su sada dobili vlast i 2014. dali, pazite, 1941 predizborno obećanje. Iako je SDA relativni pobjednik ovih izbora, u koaliciji sa SBB-om osvojili su 32 načelničke pozicije, što je čak 8 manje u odnosu na izbore 2012. godine kada su nastupali sami. Za druge stranke nije bilo velikih iznenađenja. Kada je riječ o Republici Srpskoj, SNSD daleko je ispred ostalih stranaka, a dobili smo i 5 žena načelnica. No ono što je zanimljivo, da su u izbornoj noći svi bili drugi. Kolege iz stranke Demokratske akcije po broju osvojenih vijećničkih mandata, apsolutno prvi, a SBB sigurno drugi. Mislim saopštiti da smo na osnovu ovih rezultata lokalnih izbora sada drugi. Kad se zbrojimo, mi ćemo biti stranka koja je zapravo druga, odmah iza SDA. No najveće iznenađenje su trijumfi bez stranačke podrške. Na proteklim izborima neočekivano veliki broj nezavisnih kandidata je pretekao stranačku mašineriju i u nekim opštinama gdje to niko nije očekivao. To se odnosi i na Zenicu, Visoko, Goražde, Kalesiju, Stari grad Sarajevo, Bužim i Bugojno. Nekoliko mjeseci od izbora ovi kandidati najavljuju i novi blok ili čak novu stranku. Stručnjaci smatraju da je svaki pokušaj promjene bolji od trenutnog stanja, ali i upućuje na to da građani pokazuju da žele promjene, no ipak na rezultate ćemo sačekati. Svaki pokušaj izvlačenja iz ovog BHS obruča, svaki pokušaj
početka neke trezvenosti, nekog novog političkog trenutka koji bi mogao ili nagovještava da bi mogao unijeti promjene u javni i društveni život i na političku scenu Bosne i Hercegovine jeste za pozdraviti. Nepovjerenje koje građani imaju prema etabliranim političkim elitama sve veće i veće, kako idemo iz izbora u nove izbore, jeli, ono se sve više očituje, tako da se nužno otvara jedan slobodan prostor za razno razne političke artikulacije. Oktobarski izbori ostaće upamćeni po tome što se nakon njih na političku scenu vratio Fikret Abdić, koji je odslužio kaznu zbog ratnih zločina. Repovi propusta proteklih lokalnih izbora se vuku i danas. U Srebrenici smo zvanične rezultate dobili tek nakon nekoliko mjeseci, a u Stocu ni do danas nije jasno šta će biti. Rješenje je u rukama CIK-a. Izbori su bili još jedan dokaz da političke elite upravljaju sa sijanjem straha, nepovjerenja taktikama etničke mobilizacije naroda. Bilo kako bilo, iza nas izborna godina za sve osim za Mostarce i Stočane. No možda baš 2017. donese nove konkretne korake. Lideri vladajuće koalicije u federaciji Bakir Izetbegović, Dragan Čović i Fahrudin Radončić u prošloj godini održali su 17 sastanaka u pokušaju da riješe probleme koji koče rad koalicije. I nakon 11 mjeseci dogovaranja, koalicioni partneri su saglasni da je i dalje potrebno razgovarati. Obećavali mnogo, uradili malo, većinom razjašnjavali šumove u komunikaciji. Nekada su sa više, a nekada sa manje optimizma koalicioni partneri u federaciji 11 mjeseci održavali sastanke i pokušavali dogovoriti nesmetan rad koalicije. Bilo je mnogo poteškoća u funkcionisanju vlasti i međusobnim odnosima, a bilo je i zahlađenja. Što se tiče gospodina Radončića i mene, imamo hladne službene odnose i to će tako ostati. Međutim, to ne bi trebalo priječiti da dvije stranke rade ono što je neophodno za narod i za državu. Što se tiče gospodina Izetbegovića i mene, ja sam to već davno rekao, naši odnosi su isključivo službeni, a najvažnije je da stranke koaliraju. Teoretski su tvrdili da su riješili sva otvorena pitanja, no praksa pokazuje drugačije. Preglasavanja, blokade, opstrukcije u parlamentu federacije i zakonu o igrama na sreću, šumama te imenovanje na rukovodeće pozicije ostala su i dalje kamen spoticanja. Izbori u Mostaru, stara priča. Dogovora o tome, uprkos posredovanju američke ambasadorice u BiH Maureen Cormack, i dalje nema. Pitanje bez odgovora i dogovora i dalje će biti sa idući Finci. Sve bi to moglo biti riješeno kada bi među partnerima bilo više povjerenja. Kad to povjerenje ojačamo, ja ne vidim nijednog razloga da se pitanje izbora članova predsjedništva, odnosno Doma naroda, ne riješi promptno i da prestane biti dio političkih kalkulacija kako rješenjem tog pitanja neko dijeli Bosnu, Hercegovinu, tobože i tako dalje, jer to je dobar alibi kad hoćete izbjeći da se nešto riješi. Ja sam uvjeren da ćemo mi to vrlo brzo i staviti na dnevni red i morate riješiti. A nisam baš toliko, ali sam optimističan. Krajem godine doveo do usijanja odnose koalicijnih partnera prvenstveno između SDA i SBB-a. Od nekada najveće bošnjačke koalicije pa Grande, sada je ostalo samo Pikolo koalicija, kako je prozvao predsjedavajući vijeća ministara BiH Denis Zvizdić. Jako dobro funkcioniše odnos SBB i SDA na svim nivoima vlasti. Međutim, ono što čitamo u medijima koji su u vlasništvu gospodina Radonča, predsjednika SBB-a, naravno unosi bojazan da bi stvari opet mogli da krenu kuda ne treba. Koalicija, da, ultimatum ide. Ako neko ima drugu alternativu, bolju, a ja je ne vidim, ali možda gospodin Izetbegović vidi, mi nemamo ništa protiv toga da on prvi povuče taj potez. Stranački lideri razgovarali su o putnoj infrastrukturi i izgradnji autoputa. Tada su optimistično poručili da će za 5 ili 6 godina završiti glavninu koridora 5C, te da će BiH postati veliko gradilište. Iznova je potvrđeno čvrsto političko partnerstvo i predanost nastavku provedbi reformi koji unapređuju euroatlantske perspektive. Još jednom su lideri poručili da je nužno da vlast mora konačno funkcionisati. Možda ova nova godina donese promjene u stavovima i pogledima, te dovede do konačno dogovora. U 2016. godini zabilježeno je nekoliko žustrih verbalnih duela na relaciji Zagreb-Sarajevo, ali i na relaciji Zagreb-Beograd. Izjave hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović da se sa ratišta iz Sirije i Iraka u Bosnu i Hercegovinu vraća na hiljade boraca, te da je neugodno iznenađena time što su u paketićima koje je podijelila djeci u Dubrovniku bile čokoladice proizvedene u Srbiji, naišle su na oštre reakcije iz Bosne i Hercegovine i Srbije.
Region je uzrmala predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović izjavom da se u Bosnu i Hercegovinu vraća hiljade boraca sa iračko-sirijskog ratišta. Mislim da doista trebamo svi pogledati istini u oči i suočiti se, nažalost, sa trendovima koji dolaze, uključujući i povratnike iz takozvane islamske države, dakle iz borbi iz Iraka u Sirije i Sirije kojih je već nekoliko tisuća. Ocijenivši izjavu zlonamjernom, hrvatskoj predsjednici oštro je odgovorio ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić, rekavši da iznosi netočne informacije. Koji je cilj takve retorike iz Hrvatske, zapitao se Mektić, iznijevši lični stav da je sve počelo hapšenjem bivših pripadnika HVO-a u Orašju. Ovdje se iznose jedna gnusna laž kojom se pozivaju na nekakav izvještaj SIPE koji uopšte ne postoji. Oni kao da nemaju nikakvih problema. Pa sada pametuju nama i to sve sa pozicije mi smo članica Evropske unije. Ako je to Evropska unija, daleko joj kuća od moje bila. Bosna i Hercegovina nije jedini susjed na kojeg se obrušila hrvatska predsjednica. Prethodno se zamjerila Srbiji, rekavši da je neugodno iznenađena time što su u paketićima koje je podijelila djeci u Dubrovniku bile čokoladice proizvedene u Srbiji. To se neće ponoviti, a onim roditeljima koji su dobili te čokoladice ispričat ćemo se i poslat ćemo hrvatske proizvode. Premijer Srbije šaljivo joj je odgovorio. I ta čokoladica je super. Ima oni još jednu bolju sa rižom koju volim, pa bih to preporučio našim hrvatskim komšijama. Tako je simbolični susret pomirenja na mostu između Erduta i Bogojeva na srbijansko-hrvatskoj granici bio kratkog daha. Balkanske duhove prošlosti probudila i ploča na zgradi vrtića u Jasenovcu, koju je 5. novembra postavila udruga HOS, a na kojoj je uz imena poginulih HOS-ovaca u domovinskom ratu ugraviran i ustaški pozdrav za dom spremni. Mi moramo tražiti institucionalni zakonski put u koji će biti uključeni svi politički akteri i svi stručnjaci, kako bismo se jasno odredili prema simbolima totalitarnih sustava. Apeliramo na savjest predsjednika vlade da onu sramotu ukloni. Tabla nije uklonjena, pa je intervenirala inicijativa Mladih za ljudska prava u Hrvatskoj, prelijepivši preko nje svoje pismo kojim je zatražila od vlade da pokaže političku hrabrost i zaštiti vrijednosti osnovnih načela Hrvatske. Prethodnu godinu obilježili su brojni politički događaji u svijetu koji bi u potpunosti mogli da promijene raspored globalne političke moći kakvu poznajemo posljednjih decenija. Najprije su građani na referendumu u Velikoj Britaniji izglasali izlazak Ujedinjenog kraljevstva iz Evropske unije. Rusija i Turska izgladili su odnose i postali ključni faktor zaustavljanja rata u Siriji. Na predsjedničkim izborima u SAD-u pobijedio je kontroverzni superbogataš Donald Trump, iako je dobio skoro 3 miliona glasova manje od svoje suparnice Hillary Clinton. Već dobrano poljuljena ekonomskom krizom koja je potresa gotovo 10 godina, Europska unija se suočila sa političkim zemljotresom kada su građani Velike Britanije na referendumu održanom 23. juna izglasali izlazak Ujedinjenog kraljevstva iz Europske unije. Opcija za izlazak iz Unije dobila je podršku preko 17 miliona i 410 hiljada glasača, što je 51,9% izašlih birača kojih je bilo rekordnih 72%. Za ostanak je glasalo 16 miliona i 141 hiljadu glasača. Reakcije su bile potpuno različite. Dok su jedni govorili da je to bio tužan dan za Europu, britanski euroskeptici predvođeni Nigelom Farageom su likovali, tražeći da se 23. juni proglasi danom nezavisnosti. Škotski parlamentarci su najavili novi referendum o nezavisnosti. Nova premijerka je postala Theresa May, koja u proljeće ove godine treba da iznese plan aktivacije člana 50 Lisabonskog ugovora, koji uređuje izlazak jedne članice iz Unije. Dotadašnji premijer David Cameron je podnio ostavku. Objasnit ću da Britanija želi napustiti Uniju, no želim da proces bude što konstruktivniji, jer dok napuštamo Evropsku uniju, ne smijemo okrenuti leđa Evropi. Nakon neuspjelog vojnog puča u Turskoj 15. jula, među prvim državnicima koji su turskom lideru Recepu Tayyipu Erdoganu pružili podršku, bio je predsjednik Rusije Vladimir Putin. Erdogan je, zahvaljujući se na podršci, zaključio da je došlo vrijeme da se ojačaju veze između dvije zemlje. Podsjećamo, do zahlađenja je došlo kada je preklani oboren ruski borbeni avion nakon što je nakratko ušao u turski zračni prostor. No nakon neuspjelog puča, dva lidera su u potpunosti normalizirali odnose, nakon čega je došlo i do sastanka u dvorcu pored Sankt Petersburga.
Zbližavanje Moskve i Ankare doprinulo je tome da Rusija i Turska, pored Irana, postanu ključni faktori za uspostavu mira u Siriji. Destabilizaciji tih odnosa nije doprinijelo ni ubistvo ruskog ambasadora u Turskoj Andreja Karlova, koje se dogodilo 19. decembra na otvaranju izložbe u Ankari. Nakon bjesomučne kampanje u kojoj se nisu birale riječi kako bi se ocrnio protivnik, američki supermilijarder Donald Trump je postao 45. predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Podsjećamo, iako je dobio gotovo 3 miliona glasova manje od Clinton, Trump je pobjedio zahvaljujući sistemu elektorskih glasova. Ukratko, Trumpovi glasovi su se naprosto bolje rasporedili po državama. Naime, Hillary Clinton je izgubila u državama u kojima republikanci nisu pobjedili još od vremena Ronalda Reagana i Georgea Busha starijeg. Donald Trump je u noći sa 8. na 9. novembar u pobjedničkom govoru, odmah nakon što ga je Clinton nazvala i čestitala mu, odmjerenim tonom rekao da je sada vrijeme da se prevazući podjele, te pozvao Amerikance na jedinstvo. Zaklinjem se svim građanima da ću biti predsjednik svih Amerikanaca i meni je to najvažnije. Onima koji su odlučili da me ne podrže, a bilo ih je nekoliko, pružam ruku i tražim vodstvo i pomoć kako bi mogli raditi zajedno. Radeći zajedno počet ćemo sa rješavanjem hitnog zadatka ponovne izgradnje naše nacije i obnove američkog sna. Nakon što su na referendumu građani Italije odbili prijedlog ustavnih promjena, premijer Matteo Renzi je iste noći podnio ostavku. Prijedlog ustavne reforme je predviđao drastično smanjenje ovlasti Senata, a ključni element je bio ukidanje obaveze da sve zakone moraju odobriti oba doma parlamenta, te smanjenje broja mjesta u Senatu s 315 na 100. Također, članove Senata više ne bi birali građani. Reforma je trebala vladi olakšati donošenje zakona. Moja namjera je bila da smanjim broj centara moći u italijanskoj politici, u Senatu, na nivou pokrajina i u Nacionalnom vijeću za privredu i rad. Nisam u tome uspio, tako da je moja odluka da napustim poziciju premijera. Sami kraj godine obilježila je odluka američkog predsjednika u odlasku Baracka Obame da zbog hakiranja demokratske stranke u predizbornoj kampanji protjera 35 ruskih diplomata iz Sjedinjenih Država. Ruski predsjednik Vladimir Putin nije odgovorio istom mjerom, što je zdušno pozdravio novo izabrani američki predsjednik Donald Trump. Od ove godine velika očekivanja imaju mnogi, pa tako i penzioneri. Između ostalog nadaju se i novom zakonu o PIO, koji bi popravio njihov položaj. Inače, 13. decembra prošle godine predstavnički dom federalnog parlamenta usvojio je prijedlog zakona o PIO. Zakon je proslijeđen Domu naroda na potvrđivanje, ali to do kraja godine nije učinjeno. Nova godina, stara priča, penzioneri ponovo izigrani. Aktuelni zakon o penzionom i invalidskom osiguranju donesen još 1998. godine trebalo je da bude zamijenjen ovim, no do kraja 2016. to nije učinjeno, jer se u prošloj godini nije našao na dnevnom redu sjednice Doma naroda Parlamenta Federacije. Penzioneri, kažu, navikli da budu izigrani. Sada vam kažem ništa. Ništa više ne očekujemo od ove vlasti. Ja bih volio da oni primaju samo našu penziju ovako. Ja nisam čuo, imam 83 godine, da ide penzioni fond na trezorsko poslovanje. U zavodu Pio Mio ne vide problem, te vjeruju da će zakon uskoro biti usvojen. U periodu od 1.1. pa do primjene, početka primjene zakona, taj broj ljudi, nekih novih penzionera, on će biti penzionisan po starom. Uz prijedlog zakona predloženo je desetine amandmana. Nijedan nije prihvaćen, pa su se delegati uplašili da bi novu godinu mogli dočekati u poslaničkim klupama. To je zakon koji će se ticati ovih delegata ovdje i velikog broja građana koji će očekuju svoju penziju u narednim godinama koji su prevareni u ovom zakonu. Klub Bošnjaka očekuje da će zakon biti usvojen uskoro. Zakon o PIO bit će na redovnoj sjednici 12.1. i neće biti nikakvih nekih pomjeranja kad je u pitanju sam taj zakon. Ima jako puno prigovora da će onima koji tek trebaju ići u mirovinu biti uvelike umanjena njihova prava. Delegati ne moraju žuriti. Njihova penzija bit će veća od 1000 maraka, a rašće i u skladu sa troškovima života. Tu sreću nemaju penzioneri penzionisani po postojećem zakonu, otuda i veliki broj upućenih amandmana. Mi smo tražili da se sve penzije preračunaju po novom bod sistemu. Dobili smo odgovor da je to nemoguće. Rapa smatra i da će koeficijent od 13,6 pogoršati i onako loše stanje u zavodu Pio Mio. Federalni premijer poručuje da će stabilizaciji zavoda pomoći novac od privatizacije fabrike duhana Sarajevo i Bosna Lijeka, te da će naredne godine pomoći budžetskim rezervama, ali i ekonomskim rastom i zapošljavanjem.
Po dolasku na premijersku funkciju i zatečene dubioze od 170 miliona maraka u zavodu, počela je izrada novog zakona. Mjesecima smo radili na novom zakonu o piju. Da riješimo pitanje pija za narednih 20 do 30 godina jednim vrlo modernim evropskim zakonom. Nejasno je kako su mjeseci rada rezultirali nezadovoljstvom penzionera. Penzioneri se, i pored brojnih nedostataka, nadaju novom zakonu. Njime bi se ustabilio fond, a dobili bi i nova prava, među njima i besplatno banjsko liječenje, te naknade porodici preminulog penzionera u visini jedne mjesečne penzije. Uprkos teškom položaju u kojem rade umjetnici, kulturni djelatnici i institucije kulture u našoj zemlji, u 2016. godini ostvarili su značajne uspjehe, kako u okvirima naše zemlje, tako i na međunarodnoj sceni. 2016. godina ostaće upamćena po još jednom uspjehu reditelja Dani Setanovića. Njegov film Smrt u Sarajevu na 66. Berlinaleu osvojio je Srebrenog medvjeda te nagradu filmskih kritičara. Pozdrav Raji u Meeting Pointu. Mon amour, je t'aime. Mama, tata, ovo je za vas. Izuzetan uspjeh iza kojeg stoji šestogodišnji rad eksperata iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Crne Gore, bila je i odluka UNESCO-a da srednjovjekovne nadgrobne spomenike, stečke proglasi svjetskom kulturnom baštinom. Od ukupno 30 nekropola na toj prestižnoj listi, 22 su na teritoriji naše zemlje. Nominirane nekropole će morati biti zaštićene po najvišim svjetskim standardima koji su formulirani u brojnim dokumentima UNESCO. Najveće evropsko priznanje u oblasti kulturnog nasljeđa, nagrada Europa Nostra 2016. godine, uručena je uposlenicima Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine za predan trogodišnji rad bez plata i doprinosa na očuvanju ove institucije. Nagrada se odnosi i na aktiviste sa udruženjem Akcija na čelu, koje je pokrenulo veliku građansku inicijativu Ja sam muzej. Ono što mi nismo mogli da ostvarimo ovdje, da se ljudima koji su zaposleni u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine priznali ono što su radili od 2012. do 15. godine, Evropa je prepoznala i zvanično to nagradila. 2016. ostaće upamćena i po 22. Sarajevo film festivalu koji je otvorio sjajni Robert De Niro, stavivši Bosnu i Hercegovinu i naš glavni grad u centar pažnje svjetske javnosti. Hollywoodskoj legendi direkcija festivala uručila je priznanje Počasno srce Sarajeva za životno djelo. Čuvat ću srce Sarajeva i pamtiti vaš trud. Nema puno gradova koji su tako hrabri i koji su uspjeli sačuvati svoje srce u najtežim trenucima. Unatoč marginaliziranom statusu, domaći umjetnici, kulturni radnici i institucije i u 2016. pokazali su i našoj i svjetskoj javnosti koliko vrijede. Iako je zahvaljujući njihovim uspjesima Bosna i Hercegovina u svjetskim razmjerama gradila pozitivan imidž, činjenica je da vlasti ove zemlje već dvije decenije nemaju kulturne strategije niti sistemsko ulaganje u ovu oblast. U Dnevniku toliko. Sportske novosti saznajte od Danijele Mijatović. Hvala na pažnji i doviđenja.